Aktuelni direktor Zavoda za planiranje, projektovanje i razvoj Brčkog distrikta Ismet Dedejić istakao je danas na preskonferenciji da je za taj konkurs i izbor novog menadžmenta Zavoda iskazan javni interes nekih medija, građana i političkih stranaka. Dodao je da, iako proces izbora još nije okončan, interes za ovaj konkurs su iskazali organi za zaštitu zakonitosti, koji su već zatražili podatke o procesu izbora. Najveće poznato je da je korupcija u zapošljavanju u Brčkom hronična, što je posebno ilustrovala uznemirujuća javna izjava glavnog tužioca Brčkog distrikta da je u ovoj oblasti, u distriktu, korupcija 100%, te da su u nemoći da se suprotstave toj pošasti, što je nečujeno. Znači da organi vlasti koji to gone su nemoćni da to spriječe. Ako ima političke volje nosioca vlasti, smatra Dedejić, ima i načina da se za tu nevolju nađe efikasan lijek i predlaže prije svega neposredno prisustvo i mogućnost uvida javnosti u konkursne procedure, čime bi se omogućila stvarna, a ne deklarativna transparentnost u sprovođenju procesa zapošljavanja u javnom sektoru. Zato će u konkretnom slučaju predložiti Upravnom odboru Zavoda da preduzme novi pristup koji se, kako kaže, ne kosi sa zakonskom regulativom. Da javnosti prezentira ponuđene programe rada i razvoja svih kandidata koji su konkurisali, a oni su zakonom propisani, nažalost, samo u ovoj instituciji. Da intervjue objavljuje pred kamerama, odnosno da se snimaju audio i video tehnikom, da se rezultati bodovanja, odnosno ocjene programa i datih odgovora na intervjuima također javno snimaju i na licu mjesta saopštavaju kandidatima, a ne naknadno i nakon uštimavanja sa predstavnicima političkih stranaka. A dosadašnja dominantna praksa, što predstavlja ključnu kariku i temelj korupcije i kriminala u zapošljavanju u Brčkom distriktu. Dedejić smatra da će svi dobronamjerni zvaničnici koji učestvuju u donošenju propisa vezanih za zapošljavanje usvojiti prijedloge koje je iznio i da će dati dragocjen doprinos da se stane u kraj korupciji u zapošljavanju. Kako je utvrdio pred novinarima, distrikt bi uvođenjem te nove prakse postalo lider u Bosni i Hercegovini u borbi protiv korupcije i kriminala u zapošljavanju, kao jednom od ključnih generatora nepovjerenja građana. Prema Dedejićevim riječima, zbog netransparentnog i koruptivnog zapošljavanja u javnom sektoru distrikta, za posljedice imamo dovođenje na odgovorne funkcije, kako je rekao, nestručnih i nesposobnih kadrova, koji umjesto znanja i vizije imaju samo podršku svojih stranaka. Ovu tvrdnju je iznio kroz nekoliko konkretnih podataka. Prosječne plate u distriktu do 2004. godine bile su veće za 31,60% od prosjeka plata u RS-u i 30,70% plata u federaciji. U zadnjih nekoliko godina te plate stalno padaju i manje su za 16,92% od prosjeka plata u RS-u i 21% od prosječnih plata u Federaciji Bosne i Hercegovine, što ukazuje koliko Brčko distrikt nazaduje u odnosu na entitete i koliko građani Brčko distrikta svake godine siromaše. Dedejić tvrdi da strane i domaće investicije koje su potrebne za održivi razvoj Brčkog distrikta izostaju upravo zato što ova administracija nema dovoljne sposobnosti ni kreativnosti da obezbedi potreban razvoj. A sve to, kaže Dedejić, posljedica pogubnog stranačkog zapošljavanja, zbog čega mladi i kreativni ljudi shvataju da im ovakav način upravljanja distriktom i donošenja važnih odluka neće moći obezbediti perspektivu za bolji život i da masovno odlaze iz ove sredine. On je podsjetio da je nedavno grupa stranih i domaćih investitora ponudila da putem javno-privatnog partnerstva izgradi značajne infrastrukturne objekte koji nedostaju u ovom gradu, poput multifunkcionalne dvorane sa akvaparkom, podzemnih i nadzemnih javnih garaža, sistema centralnog grijanja i za pročišćavanje otpadnih voda, onkološki centar i druge objekte. U skladu sa zakonom o JPP, komisija za JPP je te projekte kandidovala vladi i skupštini koje su donijele odgovarajuće početne odluke za realizaciju tih projekata, međutim administracija još uvijek nije donijela odgovarajuće prateće akte i odluke, niti je raspisala javni poziv, kako to zakon nalaže, za odabir najpovoljnijih ponuđača i zaključivanje ugovora. Time je zaustavila proces realizacije planiranog, a realizacijom ovih projekata investitori bi uložili oko 400 miliona i na taj način bi Brčko distrikt dobilo najsavremeniju komunalnu infrastrukturu.
Dedeić je izrazio očekivanje da će mnogi nosioci javnih funkcija prepoznati dobronamjernost njegovih predloga i vjerovanje da će oni naići na pozitivan prijem i kod predstavnika međunarodnih organizacija koje djeluju u Bosni i Hercegovini, a posebno supervizora za Brčko, te da će ovi prijedlozi naći svoje mjesto u odgovarajućim zakonskim i podzakonskim aktima.